Iako je Dobojsko obdanište pretrpjelo ogromnu štetu tokom majske poplave, zahvaljujući donacijama prije svega Evropske unije, objekti su dovedeni u funkciju. Nedostajao je još dio opreme u namještaju, a za to se danas pobrinuo donator iz Austrije, koji je odlučio obezbijediti krevete i ormare za obdanište u Doboju. Als Firma ist es für uns auch sehr wichtig, dass imali su od mnogih zahtjeve da pomognu, s obzirom da oni ne žele da pomognu jednoj političkoj partiji ili jednom narodu ili nekom određenom, misli da su djeca neutralna i da je njima najbolje pomoći. Radi se negdje od oko 130 kreveta i 18 ormara. Mi se zahvaljujemo donatoru jer je to nama vrlo značajna pomoć koja će pomoći našoj dječici da možemo uvesti im i dnevno spavanje, tako da negdje od 1. oktobra mi prelazimo i na cjelodnevni boravak djece u vrtiću. Što se tiče obnove ove predškolske ustanove kao i školskih objekata u gradu, do sada su u Doboju preko UNDP-a sva sredstva obezbijeđena od stranih donatora.